Evo, došla sam vas malo obići. Drago nam je. Tu smo, dakle, da, drago. Da, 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 super, i zato što smo veseli uvijek među nama i pozdravi svima. Da su izbori kao u gradu napraviti još dodatnih kapaciteta a za, starost, za treću životnu dob, ali smo i napravili jedan model kako malo poboljšati život umirovljenicima na način da svaki umirovljenik na Zagreba dobije od gradskog proračuna 500 kuna na svoj račun i mora ga onda potrošiti taj mjesec, kako bi onda opet dobio idući. Na, ne znam, brijača, na frizera, na postolara, sve ono što, naprijed, ne znam, neki dan smo bili u sestetama kod obrtnika koji proizvodi ovaj, lijepe čokolade, dakle i proizvode i usluge. I isto tako i na kulturu, dakle na kazališta, muzeje koje se financiraju inače iz grada, na sportske manifestacije, tako da se jednostavno digne i kvaliteta života umirovljenika naših, vas, ali da se digne i proizvodnja obrtništva u gradu i sve se to, i kulture, i onda se to opet sve na neki način vraća i u gradski proračun. Tako da je to jedna konkretna mjera pomoći. I drago nam je. Imamo lijepe godine pa da se poznamo. Da. Da ste bili glavna sad. Da. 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 Odlično, odlično. Osoba. Ja ne imate šta pitat? Ja sam sve rekla što imam. Vi ste kao glasno govorili cijele grupe, jel ba? Da nije. Možda bi da sam malo glasnija, ali ono što je istina, istina. Jel vam dobro tu među ženama? Super, dobro. Me dobro, super, dobro. Ona je evo tu glavnu sestru. Ona radi redovno svoje poslove plus sve ostale poslove koje vodi. Ne sve, ne samo. Terapijama, spodnje terapija, na vrijeme dobijemo kako ima, kako ima propisano. I ja ne znam, ko može kako primjer do staviti ovdje, muši se pravi dom. Ovo je vrijeme kada se obilaze, na današnji dan, obično se obilaze ili domovi za treću životnu dob ili dječji domovi, dakle to je jednostavno tako vrijeme i takav dan i ja sam se odlučila obići ovaj dom, upoznati naše sugrađane treće životne dobi o nekim planovima koje treba napraviti u gradu Zagrebu od svibnja ove godine. To prvenstveno mislim na povećanje broja domova za treću životnu dob. Dakle, grad ne graditi, nego stvarati uvjete za privlačenje investicija kako bi bilo više domova i kako bi usluge u domovima bile kvalitetnije kroz konkurenciju i ipak sa manjom cijenom. Isto tako sam upoznala i objasnila ovaj model zagrebačke kartice gdje bi umirovljenici, posebno oni koji imaju niže mirovine, mogli primiti 500 kuna iz gradskog proračuna svaki mjesec koje bi se moglo, to su namjenska sredstva koja bi se koristila isključivo na proizvode i usluge zagrebačkih obrtnika i na kulturne i sportske priredbe, manifestacije koje i inače se financiraju iz grada. Na taj način bi se podigla kvaliteta života umirovljenika, podiglo bi se obrtništvo u gradu Zagrebu koje je prilično zamrlo i naravno i kultura i sport i opet bi se ti novci, što je najvažnije, vratili nazad u gradski proračun. Dakle, to je jedan način kako podići kvalitetu života u gradu, a kroz to i podići razvoj gospodarstva. Računajte na nas. Ali i na mene.
Ali vi za mene, ne samo ja za vas. Ja sam ovo. A mi na isto, računamo. Da, da, da. Vi na mene, isto morate računati. Imamo rodina dosta, pa pati. Pa ja, da ste mi sebi ili. Kad ste vojskom upravljeni, da sam kukor. E, bila sam to neka teška vremena. Da. A dobro si izdržala. Da. Ništa, evo, pozdravljam vas. Držite mi se, ja ću opet doći. Da, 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 ja ću opet doći. Pozdje. Svako dobro. Svako dobro. Svako dobro.